Borislav Terzić-Tirza je prevario svoju izabranicu Milicu Veličković kada je odlučio da uđe u elitu 8 sa drugom takmičarkom Sofijom Milićijević. Ova prevara nije prošla neprimećeno, a njihov odnos je ubrzo okončan, ostavljajući mnoge gledaoce u šoku. Iako se činilo da je između Tirze i Sofije sve završeno, izgleda da se stara strast ponovo probudila. U popularnoj emisiji Pretres nedelje, koja je poznata po žestokim raspravama među ukućanima, došlo je do novog sukoba. Borislav je iskoristio priliku da izrazi svoje emocije prema Sofiji, što je izazvalo brojne komentare i reakcije prisutnih. Njegov potez kada je izljubio Sofiju po licu dodatno je uzburkao strasti i doveo do novih tenzija među takmičarima. Inače, bivša takmičarka popularnog takmičenja Elite 8, Milica Veličković, nedavno je na svom Instagram profilu podijelila dirljivu fotografiju sa svojom naslednicom, ćerkicom Barbarom.